Ja ću reći da sam danas kao načelnik općine prvi put posjeti gradilištu ili najveću investiciju u oblasti zdravstva i u općini Novi Grad, ali i u Bosni i Hercegovini. Dakle, radi se o izgradnji sasvim nove bolnice i to nije svakidašnja stvar u Bosni i Hercegovini. Dakle, grad, bolnicu koja vrijedi više od 100 miliona konvertibilnih maraka. Mislim da se radi o značajnom iskoraku za naš zdravstveni sistem i evo, sretan sam kao načelnik općine da se to dešava u našoj općini. Za nas je to važna investicija, ona je važna za naš građevinski sektor, dakle ovdje već duži vremenski period traju radovi gdje je svakodnevno uposleno stotine građevinskih radnika, oni tu zarađuju svoju platu i to je jedna strana te investicije. Ali ono što je svakako važno da mi dobijamo modernu bolnicu i da će ona postati integralni dio našeg zdravstvenog sistema i da će stvoriti preduslove da se i zdravstveni sistem polako modernizuje. Jedna od stvari koje smo imali priliku čuti danas da je sam objekat u potpunosti opremljen savremenim tehnologijama, prije svega komunikacionim, koji će omogućiti mnogo lakšu komunikaciju između pacijenata i doktora, pacijenata i njihovih članova porodice. I ova bolnica će osim toga naravno imati hitnu pomoć, porodilište, brojne usluge koje naši građani na neki način trebaju. Mi smo zemlja koja je u 21. vijeku u potrebi za razvojem u svim oblastima. I evo, kada imamo u najsofisticiranijoj oblasti medicine ovakav zahvat, to je nešto što nas sigurno raduje. Ono što nas sada najviše zaokuplja je znači obrada svih podataka koje smo dobili tokom raspisanog javnog oglasa za upošljavanje radne snage. Sada najviše radimo na tome. Jako smo pozitivno iznenađeni reakcijom stručne javnosti i brojem prijavljenih budućih saradnika ASA bolnice, tako da nam je trenutno to u fokusu, nakon čega dolazi instalacija medicinske opreme čim bude malo toplije vrijeme, znači s proljeća i sa početka ljeta, a nadamo se da ćemo uspjeti tako da sve iskoordiniramo, da se zadržimo pri dosadašnjem planiranom početku operacije u bolnici, što je 25. novembar tekuće godine.